Jovana preteče, neka bude kako Gospod reče. Jovan klikće, pokajte se ljudi, pokajte se ljudi, doće vreme, pravda će da sudi. Jovan k nebu podigao prste, podigao prste, uči naroda se vodom krste. Pa hiljade krštava u danu, krštava u danu, svetom vodom na reci Jordanu. Na krstov dan beše oko podne, beše oko podne, krsti Jovan i javnje